Može, Mitke, Uroše, ajde! Ajmo, nosi je! Pas, gazi, Nele! Bliže, prekid odmah! Ajde! Ajmo, Nele, vrati! Jako, bre! Zabeta! Vrati faul, bre! Staj da stilamo se ti... Da ne dođe u situaciju... Može, spale! Evo je, bliže! Dobro, bravo! Ajmo, brajte! Ajde skočimo, Andro! Još! Čvršće! Probaj! Tako, bre! Bravo! Ajde dalje! Došao mi, spale! Bliže! Šta radite, bre? Let's go! Ajde! Probaj! Ne znam. Neko da šutne jebem i futbol. Mitke, šutni, bre, jedno da vidiš šut, dete, bre! Gazi! Idi, Aki, probaj! Prekini, sudija! Prekini! Može! Ajmo mi! Hoću, Mitke! Ne žuri! Evo ti je! Ajde! Jaj, bravo! Ti rade brže! Nele! Aj, centar šut! A diži je gore, jebote, ne po zemlji. Jako! Aj, diži gore! Vladi! Sam! Unesi je, ajde! Bravo! Nosi u gol, bre! Ajde! Ure! Ogađaj, Mitke, boku! Evo je! Eto je! Ako, bre, Mitke, bre! Prođi! Bravo! Ajde dalje! Mitke! Može, Aki! Bravo! Može, Aki! Uzaj ga! Ređa! Bravo, Ivane! Vrati! Ajmo, guraj! Jače, još! Jače, mali! Jače! Bravo, Nele! Guraj! Imaš ga, Aki! Ajde! Imaš ga! Nosi! Ajde! Ajde, Mitke, sad jebe mi ti! Bliže! Pomozi mu, Dabeta! Mitke! Dobro, idemo dalje! Ne gubite tu, sam! Namesti, diži! Dobra! Pazi leđa! Mitke, leđa! Dobre! Mirno! Bravo! Olej! Zađi! Leva noga! Polako!
bravo Uroše, mirno! Desna, desna! Jebe mi loptine za koje. Probaj, Tipke! Jače, Tipke sad, jače, pizaj mu, faul! Pizaj mu skoči! Preki, bre! Druga! Bravo! Sačuvaj! Okreni se samo! Možeš, možeš! Uzo si je! Bravo, Spale, bravo! Jače! Bravo! Više u bitku premastili smo lopta i futbal i sve. Nešto znači šut. Šutneš. Ajmo, pravi Gvaneja. Tako, Uroše, pravi kod. Probaj! Ujebe mi! Znači, spale, spusti dole! Bravo! Druga! Anele, druga! Vrati, Tirke! Vraćite nazad, bre! Mirno! Nećeš ti stavljaš u zid. Andra da skoči, a ti idi u zid, kad bude. Ajde! Probaj! Ajde! Bravo Uroše, bravo Andro! Bravo, momci, ajde još! Ajde Uroše! Više ko gdje ide! Sad, Vajko! Evo je, preki! Bravo, bre! Druga! Ide! Probaj! Jako! Vrati brže! Može, ubrzaj ga! Skoči! Bravo, Odi! Samo na prste, ej! Ne skači! Pa ne skači! Ukuzi, pješi! Ej! Ajmo, kreni odmah jedan, slobodno, kreni! Ej! Leđa, Necko! Leđa, Ogi! Ne lepi! Njega! Leđa, Uroš! Ti spale! Šutiraj! Sudija! Bravo, moci. Ajde, sve dobro. Bravo. Ajde.